nebo to i vidi, i posjeti go Valozije i utvrdi go, kojego nasadi tvoja ta desnica. Arhijepiskope i episkope pravoslavne i sav sveštenički monaški red da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Zatvoreni od arhijepiskop Ohridski Jovan, da go spomne Gospod Bog vo carstvo to svoje, sega i sekogaš i vo vekovite na vekovite.